Radove na rekonstrukciji niskonaponske mreže na teritoriji istočne, zapadne i južne Srbije u 20 gradova i 100 opština izvodi Elektromontaža Kraljevo, koja od decembra 2020. godine sa preduzećem Manex DOO i Energotehnikom Južna Bačka čini Manex Group. Zbog znanja i iskustva uključena je u najveće infrastrukturne projekte u regionu u oblasti distribucije i prenosa električne energije. U selu Zalogovac kod Kruševca stare drvene stubove zamenili su armirano-betonskim. Ukupno smo zamenili 75 stubova, što iznosi skoro 3500 metara nove mreže koja je izolovana i koja je mnogo sigurnija u odnosu na staru aluminijum čelik uže. Uporedo sa zamenom stubova, Elektromontaža menja dosadašnje samonosivim kablovskim snopovima. Uobičajena distribucija električne energije deli se na podzemnu i nadzemnu mrežu, pri čemu nadzemna preovladava na teritoriji grada Kruševca. Primenom samonosivih kablovskih snopova biće učinjene znatne uštede tokom prenosa električne energije. U selu Zalogovac ekipe Elektromontaže zadržat će se. Po planu bi trebali da se završe do kraja februara, međutim, zbog ovog lepog vremena u februaru mesecu, mi ćemo radove završiti verovatno i do kraja ove nedelje. Vrednost ove investicije je skoro 13 miliona dinara i ovo je jedan od bitnih stvari za samo selo iz razloga što će se drastično smanjiti mogućnost kvarova i poboljšat će se naponske prilike u celom selu. Zamenu stubova i promenu provodnika ekipe Elektromontaže završit će pre ugovorenog roka, jer... Na ovom projektu Elektromontaža učestvuje sa svojih pet elektromontažnih ekipa, što je preko 40 radnika sa kompletnom mehanizacijom. Uz sklopu projekta, s obzirom da je velikog kapaciteta i jako je bitan za državu Srbiju, mi imamo još skoro 100 podizvođačkih firmi koje rade sa nama ovaj projekat na ostalim delovima Srbije. Rekonstrukcija nadzemne niskonaponske mreže je projekat od značaja za Republiku Srbiju vredan 50 miliona eura. Realizuje se na teritoriji Srbije južno od Beograda.